U Gradišci je promovisanja knjiga Pobjede Srpske u kojoj su sabrani govori predsjednika Milorada Dodika tokom prošlogodišnje predizborne kampanje za lokalne izbore. Knjiga ima analitički pristup i dva naslova, Pobjeda Srpske i Srcem za Srpsku, i u njoj je sadržana vizija i strateške odrednice razvoja Republike Srpske. Osnovna poruka je ove knjige da bez države nema ni slobode, a osnovna odrednica i način rada u svemu ovome je da predsjednik Dodik se u načinu odbrane Republike Srpske rukovodi ne svojim protivnicima koji su tu ispred njega, već vrijednostima koje on brani. Knjiga Pobjeda Srpske, kako kaže recenzent knjige Franc Sošnja, pokazuje Dodikove sposobnosti da predviđa političke događaje. Predsjednik u samoj kampanji govori o stvarima koje sad vidimo da nam se u stvari to dešava, da jednostavno ima tu mogućnost da predviđa. Predsjednik Dodik je i u kampanji govorio kakvu vlast obnaša Savez za promjene u Sarajevu. Neki nisu vjerovali u to, ali evo, poslije izbora dosta se to pokazalo. Promociju knjige Pobjeda Srpske u Gradišci organizovala je opštinska organizacija Saveza nezavisnih socijaldemokrata.